Pokrajinski sekretarijat za rad i zapošljavanje Vojvodine je izašao sa novim sa novom akcijom da se znači lica koje su zainteresovane da otvore novo gazdinstvo, znači novo poljoprivredno gazdinstvo, a na birou su trenutno, odnosno vode se kao nezaposlena, mogu to da urade uz subvenciju sekretarijata, s tim što moraju znači ispuniti određene kriterijume. O ovome takođe možete da se obavestite kod nas u agenciji i mi ćemo vam vrlo rado pomoći oko same procedure. Takođe i ljudi u službi za zapošljavanje, nacionalnoj službi za zapošljavanje su tu da vam pruže isto informacije povodom ovog konkursa, jer se i konkursi podnosi u službi. Sredstva su 130.000 dinara, dobijaju se bespovratno, a osnovne obaveze jesu, znači, i uslovi da je čovek na spisku nezaposlenih i takođe da znači, mora da otvori novo poljoprivredno gazdinstvo, obavezuje se da uplaćuje u naredne dve godine znači, penziono i invalidsko osiguranje, odnosno socijalno osiguranje za poljoprivrednike.